Nakon što je utorak 5. novembra ove godine u Beogradskom medija centru Odbrana promovisana knjiga Ilije Brankovića Tuzlanska kapija, režirana tragedija, građani Tuzle, Tuzlanskog kantona, mladi i stari, ujedinili su se, kako bi rekli, stop još jednom zločinu nad Tuzlanskom mladosti. Ovo je nastavak ubijanja kapije. Nastavak ubijanja. Ostatak kapije smo mi, roditelji. Vi mladi. Ovo je nastavak ubijanja kapije. Ne damo se ubiti. Ja jesam stara. Ostaje na vama mladima. Na nas roditelje ovo je djelovalo. Ne mogu vam, nemam izraza kako je to djelovalo. Ovo nije prva njihova laž. Dosta više laži. Imaju li ljudi dostojanstva? Mladi Tuzle poslali su zvanično pismo predsjedniku Srbije i predsjednici vlade Srbije. Da se zvanično ograde od ove sramne knjige i da konačno isporuče Novaka Đukića, čovjeka koji je zvanično na fer i pravičnom suđenju osuđen za ratne zločine kapi, ukoliko zaista žele da gradimo dobrosusjedske odnose, da radimo ono što zaista svi treba da radimo, a to je promocija istine, promocija pravde i da konačno okrenemo novu stranicu i da živimo svi u skladu s antifašizmom. Načelnik Tuzle ističe da je sporna knjiga uvreda za žrtve, ali i sramota Srbije. Uvreda žrtava, roditelja, uvreda grada, države, ali i prijetnja. Jer ko negira zločin, on zagovara da se zločin počini. Pogotovo kad se radi o ratnom zločinu. Prestrašno, a još strašnije, jer je s njima sjedio ministar odbrane Srbije. Obruko je time i sve građane Srbije. I one građane koji su recimo prije godinu dana rodili i sigurno nemaju nikakve krivice. Muzej posvećen žrtvama kapije značio bi trajno sjećanje na ubijenu mladost Tuzle. Mi ćemo svi nestati fizički. Djeca, svi ti majki, a više od pola roditelja umrlo čekajući taj muzej i svoju pravdu. Djeca će biti kroz istoriju Tuzle zapamćena. Možemo mi svi pomrijeti, ali god postoji grad Tuzla, postoji će uspjeli na ubijenu mladost Tuzle. Ovako se sve zaboravlja, svede se na 25. maj, na pripreme 24. i na 25. maj. 364 dana kapija je zaboravljena. Tu se ne smije više dešavati, zato nam se ovo i dešava. Oko 1000 Tuzlaka koji su se uprkos kiši okupili pred kapijom, stava su da je ova knjiga, njen autor i država Srbija ismijala zvaničnu sudsku presudu, te da se na taj način pokušava iskriviti istina o kapiji, a da Tuzlaci to nikada neće dopustiti.